Budžet opštine Stara Pazova za 2018. godinu, koji su odbornici usvojili, iznosi 3 milijarde 200 miliona dinara. Mislim da smo jedna od retkih opština koja zaista procentualno iz budžeta ulaže ovoliko sredstava u investicije na teritoriji svoje opštine. Smatram da je ono što je osnovno i najvažnije, da je budžet investiciono veoma dobro, velikim procentom predviđen za investicije. Ako još dodamo da nas očekuju niz konkursa koje ćemo sve ispratiti na pokrajinskim i republičkim nivoima. Najviše sredstava, blizu 270 miliona, predviđeno je za Novu Pazovu, od čega najviše za pojačano održavanje saobraćajnih površina u ulicama Cara Dušana i Kralja Petra I Karađorđevića i izgradnju trenažne hale, dok se od planiranih 167 miliona dinara za Staru Pazovu najviše predviđa za rekonstrukciju puta Stara Pazova – Stari Banovci. U planu je izrada tehničke dokumentacije za izgradnju predškolskih ustanova u Staroj i Novoj Pazovi, izgradnja predškolskih ustanova u naselju Banovci Dunav i Starim Banovcima. Predviđa se rekonstrukcija škola u Belegišu i Vojki, uređenje centra Surduka, Golubinaca, Krnješevaca i Novih Banovaca. Odbornici su usvojili planove rada za sljedeću godinu u nekoliko javnih preduzeća, pri čemu je najviše primedbi bilo na plan javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i kvaliteta vode u Novoj Pazovi, na šta je odgovorio Vladimir Kiković, tehnički direktor. Kvalitet vode u Novoj Pazovi jeste u pojedinim trenucima nezadovoljavajući, ali to ne znači da voda nije kvaliteta zdravstveno ispravna za piće. To se znači mora razdvojiti. Da bi poboljšali kvalitet vode, neophodno je početi projektovanje i izgradnju rezervoara i fabrika vode i onda ćemo imati zadovoljavajući kvalitet. Također, 42 do 45 km vodovodne mreže u naselju Nova Pazova je prečnika FI63, što za tako veliko mesto ne zadovoljava tehničke potrebe. Problem meštana Nove Pazove po pitanju kanalizacije trebalo bi da bude rešen izgradnjom kanalizacione mreže na teritoriji opštine na osnovu javno-privatnog partnerstva. Na 23. sednici usvojen je i plan rada Skupštine u sljedećoj godini, a Radinka Dmitrašinović, novoimenovana odbornica, položila je zakletvu.